Agata Sedić, dobrodošli koncert Plesnog kluba Ideal. Povod večerašnjeg druženja, kroz koje će nas voditi Petra Marija i Aleksandra Kovačević, je odlazak naših plesača na evropsko takmičenje u show dance u Rijeku. Programu, pored domaćina, učestvovaće i naši gosti iz Zrenjanina, koji su članovi gimnastičko-plesnih klubova Free Dance i Faula. Predstavit ćemo vam i magnetni nagić firme Energetics, koji mi večeras nosimo i koji je učesnik u organizaciji plesnih takmičenja u okviru Evropske Show Dance Unije. Sada će nam se obratiti gospođa Tamara Basta, osnivač i koreograf plesne kluba Ideal. Molimo aplauz. Dobroveče, dragi gledalci. Pre svega željela bih da vas pozdravim i da vam se zahvalim što ste došli večeras da se družite sa nama. Mi smo se okupili danas povodom odlaska našeg velikog, ja računam, velikog kolektiva Ideal na evropsko takmičenje. Ovim prilikom želim još da naglasim da bez rada i truda naše dece ne bi bilo ni takmičenje ni plasmana. O njihovom radu govore naše nagrade. Dobili smo dve nagrade za treće mesto na državnom takmičenju i jedno prvo mesto isto na državnom takmičenju. Koristim ovu priliku da se zahvalim svima koji su nam omogućili i pomogli odlazak na evropsko takmičenje. A to su naše drage sponzore i naše prijatelje. Zahvaljujem se sponzorima, opštini Novo Crnje i Odboru za kulturu, Fabrici Ulja Bana, Samostalnoj trgovinskoj radnji Nada i zadruzi Bio Star iz Vojvode Stepe, Samostalnoj trgovinskoj radnji Lijep, Mesnoj zajednici Srpska Crnja, članovima firme Energetics, Fabrici Čarapa Madras, firmi Kernel i Butiku Šansa, Samostalnoj trgovinskoj radnji Duga, Pozorištu 3 Plus i Srpske Crnje, Đokić kompaniji iz Aleksandrova. Posebno se zahvaljujemo i onima koji su uložili svoj lični trud i sredstva da nam pomogu, a to su Latinović Dragiši, Milošević Cvijanu, Todor Miletu i Milanko Beri, Brborić Mileni, Šuša Rajki i Kovačević Draganu, Kovačević Ivanji i gospođi Bosiljki Lazičić Sjegi, koja se pobrinula za izbor scene, projekciju na video bimu i svetlost nebete. I svim onima koje nismo pomenuli, a bili su velike pomoć. A sada bi želeli da vam predstavimo našeg dragog gosta, prijatelja i saradnika, predsjednika Plesnog saveza Srbije, koji je dao veliki doprinos za uključenje plesnog kluba Ideal u evropsku show dance uniju. Ja bih vam poželao sve najlepše, znači zahvalio bih se svima koji su pomogli takmičenju, znači i sponzorima, svim koji su se založili za plesni klub Ideal, koji su pomogli, znači Tamari. Ja se nadam da će biti još puno uspjeha i da će se plasirati za dalje na svjetsko prvenstvo. Hvala. Program počinjemo koreografijom Kalina, plesna kluba Ideal, koja je osvojila treće mesto na takmičenju u Tenerifi. Hey, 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 hey
pogledati koreografiju Grkinja u izvođenju Dunje Mečkić sa kojom će se ona predstaviti na takmičenju u Rijeci. Dunja je prvakinja Evrope, sada je pozivamo. Ćao Dunja. Ćao. Koliko godina si ti baviš plesom? Oko 5, sad ću 6. A bolje plesati jako lepo pišeš poeziju i odlična si učenica, tako? Da. I htjela sigurno nam odrediti još nešto. Može. Balet. Moja je škola najlepša na svijetu, ali je meni lepše na baletu. Igram, skačem, pravim salto i osvajam samo zlato. Thank you.
gosti Sara Bogdanović i Urban Marija iz gimnastičkog plesnog kluba Falcon predstavit će se sa koreografijom Vampiri. Thank you.
članovi plesna kruba Ideal pripremili su za vas koreografiju valca. How many I wonder.
Thank you.
plesnih klubova i članovi firme Energetics, za večeras su pripremili promociju magnetnog nakita za 2007. godinu. Nakit je bio omiljen još u najstarijim vremenima, a to je i danas. Prstenje, ogrlice, narukvice su delitarivani kao simboli ljubavi. Predstavit ću vam nakit koji je ne samo lijep izgled, nego nakit koji ima magnetno dejstvo. Nakit je izrađen od 18-karatne pozlate, svarovskih kristala i drugih materijala sa urađenim prirodnim malim magnetima, ali dovoljno snažnim da stvaraju magnetno polje neophodno za zdrav život. Zdravlje i lepota uvek idu zajedno. Preporučujemo vam da budete zdravi i lepi i bit ćete srećni. Volit ćete i bit ćete voljeni. Poklonite sebi voljenim, posebno deci, poneku ogrlicu, narukvicu, prstenje ili najtraženiji komadni nakit na svijetu, lutajuće srce. Osjetit ćete da naša preporuka mnogo vredi. Predsjednici mnogih plesnih klubova su se uključili u akciju očuvanja zdravlja, sportista na prirodan način potrebno nošenja magnetnog nakita i korištenjem drugih proizvoda firme Energetics. Magnetni nakit je u funkciji očuvanja zdravlja, prevenciji i lečenja niza bolesti. Posebno je dobra zaštita od zračenja mobilnih telefona, televizora, kompjutera. Magnetni nakit sadrži u sebi stalne prirodne magnetiće i potreban je prvenstveno deci, sportistima i svim onima kojima je stalo do dobro zdravlja. Dobro zdravlje je osnovni uslov za uspeh, za postizanje dobrih sportskih rezultata i svih životnih ciljeva. Svi zainteresovani mogu se obratiti predsjednicima plesnih klubova Falcon, Free Dance i Ideal. Naravno, kada reč o plesnom klubu Ideal, možete se obratiti Basta Damer. Tonight I am here to be a fool.
sada što ste odgledali, bila je revija damskog dela iz Energeticsa, a sada sledi koreografija Scooter, plesna kluba Ideal. Yeah.
Vuković Nikolina, višestruki vice šampion sveta u nekoliko disciplina. Prikazuje premijeru dečije bajke Moj drug ispod kreveta brat. U Dom kulture i svi ste pozvani. Ostajemo samo da vam se zahvalimo što ste na ovaj način
pomogli odlazak članova kluba Ideja na evropsko takmičenje u Rimu. Još jednom poželimo im mnogo sreće. A vama prijatan ostatak večera. Yeah.